Fudbaleri ekipe KMF SAS poraženi su u osmini finala Kupa Srbije od ekipe KMF FON iz Beograda rezultatom 4-5. Pobednik Kupa Vojvodine tako je zaustavljen već na prvoj stepenici koja vodi ka pobedi u Kupu Srbije, iako je početak utakmice bio obećavajući. Nakon velike inicijative gostiju koju su opsedali gol domaćina, Radenković je bukvalno nakon prvog prelaska na polovinu gostiju u trećem minutu zatresao mrežu za vodstvo od 1-0. Gosti su izjednačili u 11. minutu preko Petraševića. Tim rezultatom otišlo se na odmor. U nastavku u 23. minutu Šarenac donosi vodstvo SAS-u od 2-1. Pešić u 30. minutu poravnava na 2-2. Od 34. minuta počinje niz nevolja za domaće. Jedan udarac gostiju sa aut linije, Radenković skreće u sopstvenu mrežu. Usledio je brzi odgovor preko Aranitovića koji poravnava na 3-3. U sljedećem minutu gosti posle greške domaćeg golmana stižu do vodstva od 3:4. Pogodio je Aleksić. Mnogo uzbuđenja viđeno je i u samom finišu. Krenuli su domaći na sve ili ništa, odnosno u napad bez golmana. Međutim, posle jedne izgubljene lopte, Lazić mirno i spretno lobuje domaću odbranu i povisuje na 3-5. U posljednjih 30 sekundi drama je na vrhuncu. Živanov iz kaznenog udarca smanjuje na 4-5. Niko od gledalaca kojih je u kristalnoj dvorani bilo oko 50, do posljednjeg sekunda nije ustajao sa svojih sedišta, nadajući se čudu. Ono se i desilo samo 3 sekunde pre kraja, kada je načinjen faul nad Radenkovićem, što je značilo i novi kazneni udarac. Nažalost, Živanov ovoga puta nije bio uspešan. Golman Josimović izlazi kao pobednik, a time i ekipa FON koja je se plasirala u četvrtfinale Kupa Srbije.